bivši direktor vodovoda odgovorio na optužbe oca Dejana Dragijevića. Ovo se ne uklapa. Da li su osumnjičeni za ubistvo Danke Ilić priznali zločin pod pritiskom? Nakon što je Dejan Dragijević u tužilaštvu negirao zločin koji je 3 mjeseca ranije priznao, njegov tata, Radoslav, uneo je dodatnu pometnju. Radoslav Dragijević, otac Dejana Dragijevića iz sela Zlot, novinarima je rekao da je njegovom sinu sve smešteno. Stariji Dragijević izjavio je da je Dejanu i njegovom kolegi iz JKP Vodovod, Srđanu Jankoviću, također osumnjičenom za zločin u Banjskom polju, sve namestio bivši direktor Goran Pavić. Čuo sam da je moj sin rekao da nikada nije video devojčicu. I naravno da je nije video. Nije je ni pipnuo. A to što je prvo priznao da je ubio, sve mu je to namestio bivši direktor. Sve kolege to znaju i pričaju tako. Pare svašta mogu da učine da vam ja kažem, rekao je Radoslav Dragijević, ali nije znao da objasni na koji konkretno način je bivši direktor smestio njegovom sinu, kao ni koji je motiv imao da to uradi. Goran Pavić, bivši direktor Borskog vodovoda, prokomentarisao je optužbe Radoslava Dragijevića. Ljudi svašta pričaju, ali to su nebuloze i naravno da nije tačno. Ja sam bio na funkciji direktora tog preduzeća i Dragijevića i Jankovića nisam viđao često, ali znao sam ih kao normalne ljude. Njima su davali naređenja njihovi šefovi i ja sa tim nemam ništa, ali ostavku sam podneo iz moralnih razloga jer sam tako mislio da treba u tom trenutku, rekao je Pavić odgovarajući na optužbe koje su upućene na njegov račun. Podsjetimo, Pavić je dao ostavku u aprilu nakon što je policija uhapsila Dejana Dragijevića i Srđana Jankovića. Iz moralnih razloga podnosim neopozivu ostavku na mesto direktora JKP Vodovod, Bor, s obzirom na to da su osumnjičeni za ubistvo deteta, zaposleni u ovom preduzeću i da postoji sumnja da su izvršili ovo gnusno ubistvo u toku radnog vremena, službenim vozilom u toku obavljanja radnog zadatka, rekao je ranije Pavić, a kako saznajemo, on i dalje radi u istoj firmi, samo nema funkciju direktora. Pavić je u istrazi koja se vodi protiv radnika vodovoda saslušan kao svedok. U Zaječarskom višem javnom tužilaštvu govorio je o tome kada su uhapšeni otišli na intervenciju u Banjsko polje kobnog dana. Zatim kada su se vratili, kojih je od kolega video, šta su pričali sa kolegama i da li on nešto o tome zna. Također pitanje i o svemu što je vezano za njihovo kretanje i narednih dana do hapšenja 4. aprila, odnosno da li su koristili službeno vozilo u tom periodu, da li su eventualno bez prijave uzimali vozilo. Podseća izvori dodaje da se još uvek čekaju rezultati veštačenja GPS uređaja iz Fiata Pande za period nakon navodno izvršenog zločina. Inače, u borskim krajevima već mjesecima kruže priče o nestanku pa i ubistvu dvogodišnje Danke. Najpre zbog toga što materiju produbljuje činjenica da za sada nema materijalnih dokaza protiv uhapšenih, kao ni tela devojčice. Pavić je također istakao da je šokiran onime što može da čuje, pa je spomenuo i Dankine roditelje. Ja tu decu, aludirajući na Miloša i Ivanu Ilić, čak i ne poznajem. Nikada ih ranije nisam video, niti imam ikakve veze sa njima. Kao što sam već istakao, ostavku sam dao iz moralnih razloga. Sklonio sam se od svega toga. Sada sam na odmoru i hoću da odmorim od svega. Ne zanimaju me tuđe priče, niti mogu time da se bavim, objasnio je Pavić. Rajko Nedić je istakao da je veliki interes javnosti za slučaj male Danke. Policija je brzo uhapsila dvojicu osumnjičenih, vozača i suvozača,
pikapa iz vodovoda, koji su priznali zločin. Obojica su u policiji i tužiloštvu priznali krivicu, detaljno opisali zločin i pokazali mesto gde su bacili telo. Međutim, obojica su povukla priznanje tvrdeći da nisu videli Danku niti su umešani u njen nestanak, rekao je Nedić. On je dodao da je zanimljivo da su obojica dali identične izjave, što otvara pitanje da li su pod pritiskom priznali zločin. Istraga je još uvek u toku, a tužilaštvo treba da odluči koje izjave će prihvatiti kao validno, zaključio je Nedić. Uglješa Grgur, narodni poslanik, također je komentarisao ulogu poligrafa u istragama. Poligraf je metoda koju policija koristi, ali sud ne priznaje kao dokaz. Trudne žene po zakonu ne mogu biti testirane na poligrafu. Poligraf je samo pomoćno sredstvo i ne može se koristiti kao ključni dokaz u suđenju, rekao je Grgur. On je izrazio sumnju u kredibilitet priznanja osumnjičenih, ukazujući na činjenicu da su oba osumnjičena do sada bila bez kriminalnog dosijeja. Ne uklapa se da bi ljudi bez kriminalne prošlosti mogli počiniti tako gnusan zločin, dodao je on. Blažo Marković, predsjednik sindikata policije, govorio je o mogućem iznuđivanju priznanja. Jedan od osumnjičenih preminuo je u pritvoru, verovatno zbog posljedica pretrpljenih batina. Drugi je povukao priznanje, što dodatno komplikuje slučaj, rekao je Marković. On je naglasio da je ključni problem u ovoj istrazi nedostatak tela Danke i bilo kakvih materijalnih dokaza. Bez tela i forenzičkih dokaza, istraga se oslanja na priznanje koje su kasnije povučena, objasnio je. Glavni tužilac Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru Miodrag Canović rekao je da je Dejan Dragijević, jedan od osumnjičenih za ubistvo Danke Ilić iz Bora, negirao zločin i objasnio koji su sljedeći koraci tužilaštva kada je reč o ovom slučaju. U datom roku, ne znamo kada, bit će podignuta optužnica sigurno, ali u ovom momentu ne znamo kako će ona tačno glasiti, jer još uvek čekamo neka veštačenja, rekao je Canović i dodao. Nemamo više svedoka, jedino ako se umeđu vremenu ne pojavi neki novi svedok. Dobili smo i rezultate veštačenja GPS uređaja i službenog automobila osumnjičenih za 26. mart, ali još uvijek čekamo GPS veštačenja za 27., 28. i 29. mart, jer su obojica osumnjičenih to vozilo koristila i ta tri dana. Materijalnih dokaza za sada nema.